U emisiji Svete zdravlja televizije Kruševac u četvrtak 8. avgusta biće reći o poseti gradonačelnika Kruševca Bratislava Gašića dečijem odeljenju Kruševačke bolnice. Govorit ćemo i o zdravstvenim rizicima u periodu tropskih temperatura, prevenciji zdravstvenih tegoba i značaju primene savremene dijagnostike u cilju ranog otkrivanja malignih promjena na koži. Četvrtak, 8. avgust. Svet zdravlja na RTK u 18.45. Svet zdravlja.